Poslanica Filipljanima, druga glava. Ako, dakle, ima kakve utehe u Hristu, ako ima kakvog ljubaznog ohrabrenja, ako ima kakve duhovne zajednice, ako ima kakvog unutrašnjeg saosećanja i samilosti, ispunite moju radost, pa isto mislite imajući istu ljubav, duhovno povezani mislima usmereni na jedno. Ne činite ništa iz nadmetanja ili sujetnog častoljublja, nego u poniznosti smatrajte jedan drugoga većim od sebe, ne gledajte svako samo na svoje, nego svako neka gleda na ono što se drugih tiče. Imajte u sebi istu misao koju Hristos Isus ima. On, koji je u obličju Božjem, nije smatrao kao nešto prigrabljeno, to što je jednak Bogu, nego je lišio samoga sebe kada je uzeo obličje sluge i postao sličan ljudima. I našavši se u liku kao čovek, on je unizio samoga sebe i postao poslušan do smrti na krstu, zato ga je i Bog preuzvisio i darovao mu ime koje je nad svakim imenom, da se u ime Isusovo prikloni svako koleno onih koji su na nebu i na zemlji i pod zemljom, i da svaki jezik ispovedi da je Isus Hristos Gospod na slavu Boga Oca. Svetila koja svetu svetle. Stoga, dragi moji, kao što ste svakda bili poslušni, ne samo kad sam kod vas, nego sad još više, u mom odsustvu, gradite svoje spasenje sa strahom i trepetom. Jer Bog je taj što čini u vama da želite i da delate, da budete po volji. Sve činite bez gunđanja i premišljanja, da budete besprekorni i čisti, neporočna deca Božija, usred pokvarenog i naopakog roda, među kojima svetlite kao zvezde u svetu, čvrsto držeći reč života na moju hvalu za dan Hristov, da nisam uzalud trčao, niti se uzalud trudio. Ali ako se i kao žrtva izlivam za žrtvu i službu vaše vere, radujem se i radujem se sa svima vama. A isto tako radujte se i vi i radujte se sa mnom. Timotej i Epafrodit. A nadam se u Gospodu Isusu da ću vam ubrzo poslati Timoteja, da se i ja raspoložim kad doznam kako ste vi. Jer nemam ni jednoga koji je iste duše kao on, koji će se iskreno starati za vaše potrebe. Svi naime traže svoje, a nešto je Hrista Isusa. A njegovu vrsnoću poznajete, da mi je kao dete ocu poslužio za evanđelje. Ovoga dakle nadam se da ću poslati odmah čim sagledam kako stoje moje stvari. A uzdam se u Gospodu da ću i sam ubrzo doći. Nađo pak za potrebno da vam pošaljem Epafrodita, svoga brata i saradnika i saborca, a vašeg poslanika, koji služi moje potrebi, pošto je čeznuo za svima vama i bilo mu je nelagodno što ste čuli da je oboleo. I zaista je bio bolestan do smrti, ali Bog se smilovao na njega, ne samo na njega, nego i na mene, da mi ne dođe žalost na žalost. Tako sam odlučio da ga što pre pošaljem, da se opet obradujete kad ga vidite, i ja da budem bezbrižniji. Primite ga, dakle, u Gospodu, sa svakom radošću, i takve ljude poštujte,
jer je on radi Hristovog dela došao do same smrti, izloživši svoj život opasnosti, da nadoknadi što vi niste mogli da mu učinite.